borila u katama ekipno i katama pojedinačno. Osvojila sam prvo mjesto iz oba dvoje. A sačekat ću naredna nekoliko sata ću raditi borbe ekipno i borbe. Da li je bilo teško? Pa solidno je bilo. Pa kao svako takmičenje nije ga lako organizovati. Na ovome takmičenju smo se mi pripremali skoro mjesec dana oko organizacije. Zahvaljujemo se sportskoj dvorani u Trebinju koja nam izašla u susret da možemo ovo takmičenje da organizujemo ovdje. Što se tiče smještaja, imali smo pomoć Karate Saveza Republike Srpske i nešto iz financija našeg karate kluba iz Bileća.